živi nedaleko u drugom gradu, u ovoj državi,
ti kažeš, to je čovjek ljudina. Dobar insan. Ti njega pohvalio. Znači, ona od nas se u ajetu, broj 1 od tih, traži da hvalimo Allaha bez da čekamo da nam svaki dan nam se dogodi neka blagodat posebna, posle koje ćemo mi reći hvala Allah, alhamdulillah. Iako je sunnet da kažemo uvijek kad se nešto lijepo dogodi, alhamdulillah. Ali se traži od nas da hvalimo Allaha bez da čekamo da se nešto posebno čovjeku dogodi da bi on veličao svog gospodara. To je prva stvar. Imam Ibn Džauzi, svoj je knjiga Sejdul Hatr, je zastao kod ovog ajeta. Sejdul Hatr je knjiga bukvalno lov ovih havatira, kako bi se na bosanskom prevelo, znači nekih lijepih ideja koje ti naopadno sada i koje poslije zaboraviš. Čisto što kako neka čovjeku dođe, nešto lijepo naopadne, lijepo mu izreka naopadne, nešto mu... Stoji sam zapisao, kaže, otišao. E, imam, Ibn Džauzi je to lovio te svoje misli lijepe koje smo dolazile. Imam, no taj imam istu knjigu za Fevarit, ista ideja knjige. Onaj, Imam Džauzi kaže, razmišljao sam o riječima alhamdulillah i shvatio sam onaj, da sam dužan da hvalim Allah. I kaže onda kad pohvalim Allah, kad shvatio sam da to što ja robujem Allahu je blagodat, koja mene traži zahvalu. Pa kažem alhamdulillah zbog te blagodati. Ja sam kada je poslije puno shvatio da je to još jedna blagodat na koju treba pitreća kamuta. Ja sam kada je shvatio da je to jedan krug koji se ne može zapitati. Da insan, znači, dođe u situaciju da veliča svog gospodara na način da ne može se, kaže se, reći dosta je. Zato Allah kaže, ja je uredni na amenu, kuru laje, dikren, kethira. U 40 momentu mi je nakazala. Ovdje koji vjerujete, spominjite Allah, zikro, puno. Puno, bez broja. Kad god čovjek ima priliku, on treba da veliča da je svoj gospodar. Znači, u prvom ajetu, Allah nam kaže, alhamdulillahi, rabbil alamin. Gospodar svjetova, rabbil alamin. Kažu učenjaci, svjetovi su sve što je mimo Allah. Svjetovi su sve što je mimo Allah. Bilo to meleci, bilo to ljudi, bilo to životinje, sve što je Allah stvorio mimo sebe, to se ubraja svjetovi. I tu ga je Allah gospodar. Kada čovjek pročita prvi ajet ko ti, hvala Allah, gospodar svjetova, može osjetiti, da kažem, strah. Da kažem, Allah, gospodar svjetova. Jer ljudi imaju, ko se ugrađaju kada čuju vladar, velikan, osjećaju određenu poštovanje, pa to strah poštovanja, pa to je osobi. Da bi Allah umirio sve robove, opisuje sebe sa dva imena iz istog svojstva. Kaže Ar-Rahman Ar-Rahim. Da ne bi sam pomislio da je Allah gospodar koji voli da više kazni nego da se smiluje. Jer Allah je mogao da kaže Bismillahirrahmanirrahim, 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 tako bude Bismillah. Da ti kako pročitaš Bismilu, da te Allah posjeti kroz Bismilu, da je on jak i da je sila. Ali Allah je u Bismili, Jodu Fatihi, nas svakodnevno posjeća od svih svojih imena da je Allah milostiv. A mi smo rekli na svom prvom predavanju, da treba vjernik uvijek da se okiti Allahovim svojstvima koliko njemu priliči. Allah je milostiv od njemu dolikuje i mi ne možemo nikad biti milostiv kao Allah na blizu. Ali treba da budemo milostiv kako to čovjeku dolikuje. Treba da se musliman odlikuje milošću. I mi učimo često poslanac, pogotovo Omar Samaka ila rahmeta ni rahmeta. Nigde rahmeta nema. Mi smo te poslali kao milo svjetovima, nigde rahmeta. Ili prema drugima nemamo rahmeta. Allah kad u 29. majetu opisuje poslanika i sada. Kaže Muhammedun Rasulullah. U 29. sura Fetih. Muhammedun Rasulullah. Muhammed je Allah poslanik. Walladine ma'ahu, a oni koji su sa njim, ashabi, kaže, ešidda'u ala l-kufari, ruhama'u bejna'u. Oni su žestoki prema nevjernicima,
kada je rat normalno. U ratnom stanju. Stakle, neću ratu, ne u miru. Samilost prema vjernicima. To je osnova postupanja. Svako mjesto ima svoj, svaka situacija ima svoj način ponašanja. Na primjer, ako smo mi sada u jednoj državi kao što je država, kako ću da se ophodi prema ljudima koji nisu muslimani? Blago, lijepo, s milošću, to je osnova. Danas smo govorili kako treba da se ponaša lijepo, kulturno, da lijepo raspravlja. Ako je ratno stanje u nekoj državi, i rat kriješ protiv nekoga, Allah kad poslaniku ja ga ne biju, džahidin, kufara wal munafiqina wagluz alayhim, ovi vjernici, bori se protiv munafika i nevjernika i budi žestok prema njima. Ali kako? U ratu. U ratu je jedna situacija, ali je druga situacija. I neki ljudi su to pobrkali. On se ponaša kao da rat živi u zemlji koja je mir. Ispoljava žestinu, gdje on nije mjesto. Mome sam nikad nije bio žestok kad nije bio rat. Rat je izuzetna situacija. Žestina je izuzetna situacija kojom se mi okitimo kada je rat. U ratu je Allah ne voli kibu, a u ratu ga voli. Kada kaže izađe konjanik pred vojskom i oholo prohoda, hvala. To plaši ljude. To je taka situacija. Ali ti živiš u ovoj državi kod nas u Bosni, gdje je mir, gdje si ti uvijek nekakav žestok, namrgoćen, nema milosti sekundi, mržnja, frca na sve strane. A treba da milost i blagost frca na sve strane. Da onaj Islam ko te vidi, da stignemo kao ljekar, šta ti je, šta ti treba, bolje li te išta, jel bolje, bit će bolje. A nije prošlo njega, dao da. Nema kakav to osjećaj, kako ćeš ti nekoga privući takvim ponašanjem? To je odbojno. Kaže ashabi, kaže, nikad se nismo mogli zasjetiti gledanja poslanika na sebi. Kaže, jedna se premali, kaže, gledamo poslanika, ali sedam u noći, gledamo mjesec, tako mi je Allah ljepši mjesec. Zašto? Nije bio ljud. Teško je čovjeku kroz mržu nešto dokazati. Ali Mohamed Ali Selam svojom pojavom prilažio ljude. Kad je šutio, ljudi su ga voljeli. Samo gledali u njega uživali. Bez da im priča išto. I mi ako svojim ahlakom, svojim ponašanjem, da kažem, stylingom, imidžom, da pokažemo ljudima što je to isto Islam. Mi se prihvatimo dva, tri propisa i svedemo vjeru na to. Da je to vjera. To je dio vjere. To nije sama vjera. Zamislite jednu kartu, Na karti toj imaš gradove, imaš rijeke, imaš sela, imaš potoke, gdje malo. Sve imaš na karti i sve je u svojoj prirodnoj veličini. Ako je glavni grad malo je veći, ako je manji grad malo manji, ako je selo tačkica, rijeka malo više plava, potok malo manji, sve se vidi i sve. I to je normalna, prava, realna karta. Tako treba da vjeri bude. Da imaš kartu vjeri, da na njoj ima sve. Da ima glavni grad šehadet, da imaju četiri još velika grada, zekrat i post i hađi namaz, jer su oni u svojoj veličini. I da ima tu i Kur'an, i sadaka, i zikr, i brada, i sunnet, i sve da ima. I sve u svojoj veličini. A ono neko karte, neke ljudi, samo 3-4 stvari stoji. I ona je mala stvar što se ne vidi na karti mikroskopom, od njega ovolika. Ona postala glavni grad. Kad god sa njim sedneš istu priču priča. I stalno istu stvar govori. Uveličava malu meselu da postane velika i on je prokupiran tom stvari. To je dio vjere, to se mora pojaviti na karti, ali to nije sva vjera. Neki ljudi 10 godina ga znaš, 10 godina ista mesela. Iste 3-4 mesela u stranu kruži nešto. Nikad izađu. To je šarka.
nama, svaki dan, svi kad Fatihu, kad učiš, kažeš, gospodar moj, u svih ti iz tvojih imena ti mene ova dva navedeš, oba dva iz milosti, ukazuju da si milosti. Pa kako ja dam ne milosti? Kaže Allah, prvom Atu Rahman, Ar-Rahman, milosti. Če sam to svoj spomnio na kviz? Ar-Rahman, milosti. Nije rekao Al-Aziz, Al-Jabbar, Ar-Rahman. Ja postavljam pitanje, koji su oblici milosti Allaha? Ako Allah kaže sebe, ajde projedan milosti, pitanje, koji su oblici milosti Allaha? Koji su oblici milosti Allaha? Bida Allah, kad spomenu svoje ime? Ne, ne. Misliš posebno? Šta je posebno? Ovaj generalno. Ne, ne, ovo što mislim u mojim ajetima. Allah nam da ime, kaže Ar-Rahman. Da mi je, šta su oblici milosti Allaha? Kaže Allah, prvi oblik moje milosti Allah nam da. Da sam te podučio kod mana. To je prvi oblik milosti. Zatim kaže, Halaka Lisa, stvorio čovjeka. To je drugi oblik milosti. Kažu ženjaci, sve ima svoje. Ako je Allah naveo u ovom ajetu podržavanje Kur'anu prije stvaranja čovjeka koji nije da ti takav. Prosto ti stvoriš, pa onda budeš stvoren, pa onda naučiš Kur'an. A vela ta mjesta znamenje da ukaže na važnost što je kod njega veća milost. Prema insanu. Koji je podučen Kur'anu i zna propise Kur'ana, radi po Kur'anu i to što je stvoren. Da ovako proveći. Da se kažem, kaže Al-Lemehun Bayan. Podučio ga govori. Al-Lemehun Bayan. Znači, to su milosti, oblici milosti Allah, hoće nama da nam približi šta je mislio Kur'ana pojedati. Kako su dokaze njegove milosti. Navodim ove ajete poslije toga. Znači, svaki vijednik kada uči Fatihu, treba da stane kod ovih ajeta i da razmisli. Da se podsjeti, da se odgaja da bude milostiv. Da se odgaja da bude milostiv. Zato Allah kaže, napisao poviš svog arša, inna rahmeti sebe kad gadabi. Odmoli ovaj to, tabli mu gadabi. Kaže, moj rahmet je preduhitrio moj službu. Moj rahmet je preduhitrio moj službu. Kaže, Allah je napisao, kisni prosti nadi kod njega požarša, ovu rečenicu. Što je vrlo bitno za nas? Da imamo to na umu, da je musliman u osnovi milosti. I da tu osnovu sasvim uvijek čovjek nosi gdje god da mu da krije. U početku, alhamdu, za hvala pod Allah, ova riječ počinje sa ovo el. U arabskom jeziku imate više vrsta ovog el. Ovo el ovdje se zove el lil džins ili el istiglaqiyyun. Obuhvata svaku vrstu hvale. Svaku vrstu hvale. Elhamd, ovo je zapisano, svaku vrstu hvale. Zato pravi nam primošno prvog ajta bio svaka hvala pripada. Odahlava riječ svaka iz ovog R. Tiško je to razumijeti ako ne poznaješ arapski jezik. Ali, a ću vam ja prijedili primjer. U jednoj suri koju si učimo svaki dan, volimo je Maša, Rasr. Kaže Allah, innel insane lefi husr. Da mi sur Rasr volio dok značenja, to je bila ekstra. Kao što nasa volio dok značenja, to je bila glava. Ne zbog sve što je kratka. Nijeti se, gdje se djeti prima nijeti? Kaže u Al-Asr takome vremena, innel insane lefi husr. Doista je insa na gubitku. Ali u tebi piše svaki insa. Gdje piše svaki, nema li svaki u ajetu, našem jesu. Ovo el, ono označava svakog insana, zato što je u ajetu poziv rekao, osim onih.
Ako se misli na jednog čovjeka, kako ćeš izuzeti njih od jednog čovjeka? Kažeš, onaj, volim Ahmeda, na primjer, volim Ahmeda, i kažeš, osim. Toliko osim, samo Ahmed ima, nema više nikog. Kaj, volim ljude, osim, a dobro, voliš ljude, osim Ahmeda, Sulejmana, tako da to može. Jer ljudi su imenica koja obuhvata sve nas. Ali volim jednog čovjeka kao osim, ne možeš njega izuzeti, on je jedan. Tako da ovo isto reči, ali insan ukazuje svakog insana. Tako svaka vrsta će hvalim, kada Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki jeumiddin. Maliki jeumiddin, ovdje nas u Fatihi, Allah podsjeća na sudnji dan. A nikad toga dovoljno. Nikad dovoljno podsjeća na sudnji dan. Jer to je ono što vjernika podsjeća da radi. Jer mi nemamo nagrade na ovom svijetu. Nema čovjek nagrade na ovom svijetu da kao što na posao ide sada pa dobije platu. Toga nema. Ali Allah kaže, ja sam pitan sudnjeg dana. U tom ajetu imamo posjećaj čovjeka da radi i u isto posjećanje da ne radi ono što ne treba. Kad se insan sjeti sudnjeg dana, da će polagati račun za ono što je radio, onda se dobro preispita šta radi kada nešto radi na ovom svijetu. A riječ din na arapskom označava nagradu ili kaznu. Če vlada dana kada će ljudi biti nagrađeni ili kažnjeni. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Piše, samo tebe robujemo i samo tebe, od tebe pomoć tražimo. Kako su učenjaci u nas normalno prevode tačak? Pošto ne piše samo u arapskom tekstu. Piše, tebe robujemo i od tebe pomoć tražimo. A u prevodu piše samo tebe, odpriče samo. U normalnoj, onaj, arapskom jeziku, normalnoj četvrskom jeziku, dolazi glagol, zatim imenica, zatim dolazi objekat. To je normalan sistem. Glagol, imenica, kad se promijeni taj stil, dođe objekat prije glagola, kažu, Arapi, to znači ograničavanje. Šta ograničavanje? A kad sad ćete pojasniti? Kaže, ti dođeš, kažeš, Adnan voli Zejda. Ili Zejda voli Adnan Zejda. Glavo, imenica, objekat. Kaže, to nije isto koga kažeš, Zejda voli Adnan. Zejda, da objekat prvi dođe, kažeš, voli Adnan. Kaže, ova druga rečenica, ima za fajdu ograničavanja sve ljubavi Adnana na Zejda. Znači ti možeš na osnovu da kažeš volim Muhammeda i staniš. Pa kažeš i Ahmeda i staniš. I Sulejmana dodajuš. A kažeš Ahmeda volim i Sulejmana ne može. Gotovo. Pa sve ko Ahmeda volim, to znači sva tvoja ljubav ide Ahmeda. Jer si nagao objekat prije glava. Zato kaže da se samo tebi robuju. Jer ovo i jake je objekat. A nabudu je glada. I objekat došao prije gladila, što znači da svaki oblik i vid ibadeta, mi samo pripisujemo glavu. I kaže, samo od tebe pomoć tražim, ista stvar. Danas smo govorili o definiciji ibadeta. Ibadet, da mislite jedan krug. U njemu ima namaz, zekijat, post, hađ, doba, sve je Kur'an, zikr, sve se valjati, ima u tom krugu pod pomaganjem Allaha. Tevekku, pod pomaganjem Allaha, unutra kruga, ibadet. Kada je Allah rekao tebi robujemo, samo tebi robujemo, i onda iz tog kruga ibadeta izvukao jedan ibadet i posebno ga naveo. Na što to ukazuje? Na važnost toga. Primjer toga je primjer suri Inna enzelna fi letil kadr. Kada Allah kaže tenezzelu li melaiketu, spuštaju se meleci, var ruhu fiha, i Džibril među njima. Je li Džibril obuhvaćen riječima spuštaju se meleci? Jest.
kaže, Allah spuštaj se meleci. Džibril je najveći melek. Znači, da se Boga ta utrneš melec. Ali Allah kaže, i Džibril je tu. Jer kaže Allah, subeka 10 majit, kaže, kul men kana aduva lillahi, u malaikatihi, u rusulihi, u Džibrile, u mikale, fe inna Allah adu ih kafe. Reci, ko je neprijatelj Allah, poslaniku, melecima, poslaniku, i Džibrilu i mikale. Oni su meleci. Spomenuti malo prije onu osoba po imenici. Ali Allah kaže, ovo su posebne meleci. On se posebno mora navesti imenom svojim. Ne samo da uopće, ne, ako i ne vidiš. Tako je bilo i ibadet. Riječ koji puta sve ono što Allah voli i čime je zadovoljan, od riječi i djela javnih tajna, sve što je Allah, čim se mi približavamo, Allah je ibadet, sve je to u krugu. Allah je to u krugu izvlači istihanat pro pomaganja Allaha. Kaže čest lamtenje. Kaže, mudrost toga je što čovjek ne može ostvariti ibadet da mala pomoć. Zato je Allah, kaže, izvukao ovaj ibadet posebno. Jer ne može čovjek robovati Allahu kako Allah to želi da mu Allah ne pomogne. To Allah kaže, 15. mjesto je Fatir, ja i hum nasu entum fuqara ila Allah. O ljudi, vi ste vi ste ovisni o Allahu. Vi ste ovisnici o Allahu. Allah ne voli od čovjeka kada osjetite da je neovisan. Ne voli od sada kada smatra sebe neovisni. Allah voli kada čovjek bude ovisan o njemu. Tako da, ako čovjek želi da u potpunosti robuje svom gospodarom, treba pomoć svom tijelu. Iake nabudu, iake nesne. Kaže, ihdi nas sirata mustaqim. Uputi nas na pravi put. Ovdje ću ja samo staviti dvije crtice ispod riječi uputi nas. Ne piše uputi mene, nego uputi nas, sve, zajedno. Dojiš uvijek za sve muslimane. Fatih nema dovolj za sebe. Dojiš za sve muslimane što ukazuje na jedinstvo. Na jedinstvo, da smo muslimani jedno tijelo. Svako namaz ti dobiješ za svakog muslimana. I nema one riječi, ja, dobiješ za sebe. Ne, dobiješ za sve muslimane. Ihdi nas sirata mustaqima. Uputi mene i moju braću muslimane, muslimanke napravi put. Pitanje, koji je to pravi put? Koji je pravi put? Kako ga vladiti na sebe? Sljedeći moj. Zanimljivo je, da čitaš Kur'an, sve odgovor dolazi jedan poslije jedan. Kaže, sirat al-ladine an'amta'alayhim. Kaže, a to je onaj put onih kojima si ti ukazao svoje blagodati. A kome Allah ukazao blagodati? Allah kaže svoje Nisa, u 6. majtu. Ulaike al-ladine an'amallahu alayhim, venim nebijin, u siddiqin, u šuhedari, u salihin, u hasun ulaike. Kaže, to su oni kojima Allah ukazao svoje blagodati. Od vjerovjesnika, iskrenih ljudi, šehida i dobrih ljudi. To će ti kupne. Kad ti kažeš Allah na taj put, to je put na put ovih ljudi kojima si ti ukazao svoje blagodati. Nije to put koji si ti zamislio da je to put. Jer mi sam kod nas imamo za svoj neki sirat mustaqim. On zamišlja, ima viziju kako to treba da izgleda. Ali Allah kaže, ja sam pravi put ukazao ovim ljudima. Ihdine sirata mustaqim, sirata alladine an'amta alayhim. Na put onih na kojima si ti ukazao blagodati svoje. Ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin. A ne na put onih na koji se ti rasredio i koji su zalutali. Odmah jedna zanima stvar. Mi svi znamo kad kažemo ko su oni koji se na koji sam rasredio. Ko su oni koji se luta? Kršćani, tamo. Ali ono što mi često zaboravimo je da mi ne smijemo biti ko oni da ne bi bili u istoj situaciji. Šta su Židovi radili? Židovi su znali istinu i ostali. A kršćani nisu znali istinu i zalutali. Muslimani sebi ne smije dozvoliti da dođe u situaciju, da zna istinu i ostavi je. I onda će biti isti kao Židov.
da vama je pravednost osnovna. Inna Allaha ya'muru bil 'adl. Allah naređuje pravdu. Najpravedniji. Kaže Allah, lejse bi emanijikum vola emaniji ehli kitab. Nije po vašim željama, niti po željama srednjih knjiga. Kaže, ko uradi dobro, bit će kaže. Ako uradi dobro kod muška, ženska, on je vijednik, bit će nagrađen. Nema po nacionalnosti, niti po narodu i po vjeri. Jesi li uradio istu stvar, ja i... Ista kazna. Ista kazna. Odnosi se ajet i na njega i na tebe. Kaže, jedan asfar, Hrvife, sjedio, kaže, na sijelu i neko spomeni jedan ajet. Kaže, jedan čovjek na sijelu, kaže, taj ajet govori o židovima, a šta vam misli? Kaže, Hrvife, mašalama, kaže, kad god je nešto lijepo u Kur'anu, to je za vas. A kod je nekada neka nešto drugo, kada je to za židovi kršćani. A tako mi je Allah, budite vaši, zvom da biste kazni ko što mi ne kaže. Nema, se ne pravi ništa. Mi čisto sebe dovoljimo u situaciju da postupamo kao oni. Da, znamo i ostaje čisto. Znaš i ostaje čisto. Zbog strasti, zbog neke situacije. Ili da postupaš kao kršćani. Da ne znaš, a srljaš. Nemoj srljati alaca s njim. Nemoj srljati. Pita, traži. Nemoj srljati. Sam sebe dovedeš u situaciju da se posle teško vratiti. Jer sve je daleko otišao. Mnogi ljudi koji su navikli neke stvari koje nisu, da kažem, u skladu sa islamom, kao kažeš, to ne može. Kako ne može, ja 10 godina radim. 30 godina griješiš. Čovjek odje sad na hađ, onaj čije se događa, ljudi odu na hađ i zvoni posto hađa i kaže, nisam bio na refatu, šta sad? Pa ne, hađa, šta sad? Dok se na hađu pitaš, tamo zoveš, kaže, moram na refat ići. On ne odje na refat. Nekim razlog kaže, nisam bio na refat, šta sad? Ništa zoveš na sljedeće godine. Hađa je refat, kako sam nekada. Hađa je refat. Nis bio, nema hađa. Izbio sam to sljedeće godine. Ali čije se ljudi pitaju posle belaja? Ne pije belaj. Kada dovi se belaj, a kaže, šta ćemo sad? Trebaš pitati prije, preventivno. Koga pita? Pita koga vjeruješ ti. Ali spriječi sebi nevoljno iskušenje tako što ćeš se posavjetovati i što ćeš naći sebi rješenje, a ne tražiti problem. Rješenje za problem. Pozovi nekoliko da kažem i šarete i sure onaj Fatiha. Sam želio da postaknem sebe i vas da više razmišljamo o Allahu. Da u namazu pokrate draga baš namaz. Na način sa onim hadisom koji smo počeli naše predavanje. Kad staneš u namazu, kad god pruši jedno ajte Fatihe, zna da ti Allah se obraća direktno. A ti ne znači kaže da ti se Allah obrati. Iz jednog daha, kaže, je berčetlik kad pruši Fatihu. I kaže, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah kaže, hamidan ya abdi. Kaže, ar-Rahman. To je razgovor. To je razgovor. Ali, koliko mi se jeste tog razgovora? Koliko si ti svjestan da ti Allah svakom od nas odgovori na ono što on kaže? Svakom od nas. Koliko si svjestan? Ili dođeš, se kaže, izbifaš, ono onako, automatski, i da dođe. Kaže, ja jedan ušao ga u džamiju tane. Kažu njemu, kad ljudi kažu, kad efendija kaže oddali, ti reci ga džamiju. Samo pazi u reći oddali. Ja si amin. Još u džamiju, kaže ovo je dalim, kaže da si amin, amin. I fenda uče drugi ajit. Kaže, in nemu na dalom, kaže ovo je sam amun. Automatski se upali, on ima, puno je tako. On spava, on luta. Čuje da dalim, amin.
Može se dogoditi da upala su gori neke. On je odlutio, ne zna gdje se nalazi uopšte. Njega budi, ima senzor da reče da ali. I kad čuje se senzor upala, samo kaže ani. Sada si titana, satana, samo izrađe, radi se i opet odluta. Žalosno. Fatiha razgovor sa Allahom. Mi nismo s toga svjesni. Onda u namazu. Budeš. 20 sekundi, 30 sekundi, 30 sekundi. Broj je minimalna, znači od vremena budiš. Kaže jedan efendija koji to klanja namaz. I ustao ću da izađu, ali sad imaju neko nekada namaz, pa ne mogu izaći. Kaže efendija, sjetite, Allaham neće dugo. Sjetite, kada sačkajte, Allaham neće dugo. I sad što smo nas klanjaju, minuo dva i to je gotovo. Ali čovjek razmišlja o ti, da čovjek razmišlja o značenju, čovjek čeka da kaj nam Allah kaže ono što mu kaže. Nego namaz mi dobio drugu dimenziju. Ali kod nas je problem što mi u većini tih stvari smo sveli na minimum. Minimum ispravnosti, jer ispravno jeste. Ali gdje je savršenstvo namazu? Gdje je savršenstvo namazu? Zašto su prije ashabi, džinjaci, poslanik, kad sam, osim savršenstvo namazu? Zašto? To je razgovor sa Allahom. Kaže, poslanik sam kad učio Kur'an, kad bi ko je došao da ajeta gdje ima nešto u ženetu, kaže Allah, dragi daj meni. Ima o vatri, kaže Allah, dobro, zašto o vatri. Kontakt s Kur'anom. Znaš šta si pročito i traži da vlada, zašto ti izgledi to podaš. A gdje je situacija danas kod nas, da kažem, koji, nažalost, nemamo puno kontakta sa Kur'anom, ne znamo šta nam naš gospodar poručuje. Spremni smo puno vremena da uložimo da se obrazujemo, i to je pravo lijepa stvar, ali nismo spremni vremena da uložimo da naučimo od arapskog jezika ono što mi dovoljno da razumijemo osnovne sure koje mi onaj, učimo u namazu. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam poveća naše znanje, da nas uči da ujasnimo namazu i za koje smo slučili su Ani Karvan, Ani Kašar, da je daj njim testa koji je fruti u prijeku. Pitanja? misija. Ono je vrlo teško to.
treba imati insana koji će ga podučiti. Ovaj Kur'an, ovaj tefsir, tako dalje. To je preduslov za sve to. Normalno, insan treba da počne sa onim što može podnijeti. Jednom stvari, da njom dovede do nekog savršenstva, da kažem, mogućega, koje priluči insan, pa tek onda se prebaci na druge drži stvari. Znaš, ako ljudi nekada pokrenu se jakom željom, 4-5 projekata i onda posle 15 dana sve napustim. Ja neki dan pokrenuo halku u Zenici, ima 20 ljudi. Ja gledam ako oni kažem, nek podivnu ruku oni koji će napustiti. Ja znam da ima 15. Ja ne znam koji su 15. To tako ide. Ostaje trećina i trećina je puno. Ako ostane trećina i trećina je puno. Jer to je zanos voda. To je lijepa gesta da on ima vodu da nauči. Ali kroz prak se pokaže da ovo ostaje trećina, četvrtina. Ako je već bolje nešto, to je ona jedna polovina, to ne znam kako to ostvari, polovina se ostavlja kod njegu, taj maša. Razviži se ljudi, ali to nije lagano. To mora goditi vremena i pomagati i učiti. Zato kogod pokuša, vidiš ga poštuje Hafiz. Kogod pokuša, mjesec, dva, tri, četiri, kaže, maša, ne može. Jer zna cijenti. Ako li je pokušaš, znaš, te to nužu kranu. To je 6 stranica, naoče svaki dan, stranu, vi godite gotovo, to je mači kaša. Tako je ljudi razmišljaju. A kad krene, i vidi koliko je to trud, i odricanje, i vrijeme, i ponavljanje, i mnogo toga, a onda vidi da to nije lako. To nije lako, da je toga truda koji je uložen i koji treba da kajem cijentu, nažavac, stvarno, to nije mala stvar. Ja sam jedne prilike imao profesora koji je poznavao Kur'an, pomijeti, svi 9 hadijskih izbitvina pomijeti. Pa je pratio kada su izbitvina, u Hali Muslimu. Ibn Mađe, Nesaj, Tirmidhi, Muslima, Mahmeda, Mota, Mahmalika, i su nam dajeli. 9 mi treba ga naučiti. A to čak ima 50 kg. I ja čovjek želim da ga nekada učiti, znaš, malo kritiku, znaš, žestok je vakar, onakav. Ja to čovjek ne mogu ništa reći, mislim, to je čovjek za mene. Ja mene ova da nije život kuhala i srana, ne znam da bi ja to uspio. Nauči čovjek toliko hiljada rizna pamijeti. Plus Kur'an, ne pričam o tome, znaš. Dakle, to treba da je lipa organizacija i uzeti jednu stvar. Jednu stvar koja je najbitnija, sam u tome krijepe toga uopšte Kur'an. Prvo. I to osnovno. I onda poslije kad čovjek tu uvod da se krene, treba se nešto drugo vidjeti, da može podnijeti tempo, tako da ti. A prije toga nam se muhafiza negdje ovdje koje možeš dolaziti, da te njega stid. To je od ustava muhafiza. Da je učenika njega stid. Zato ne može biti žena hafiz čovjeku, čovjek žena. Znači, tada ti zove tebe žena prešava, meni će žena prešava, kažeš. Prešava prvi dan, drugi dan, deseti dan, jedanest dan, kaže žena, hajde sad prešava. Ti biš bunao, pusti na miru, ba. Otreseš ih, što kažeš, ako lagano. I prekneš alba. A kad jedna čovjek zna koji je njega stid, ugleda, tako dalje, da on zove telefonom, kaže, ja te čekam. Gdje si ti? Nema dan za brojit, za sad ja te čekam. Ja sam znao to, kad sam ja učio Hivs, moj šejh me predavao tefsir. Oni ga bježu kad ne nauči. Ono pitanje, gdje si bio jučer? Znači, isto da neko pogodi metku. Gdje si bio jučer? Nisi došli to. On te ganja. Njemu je stalo, mene stim njega. Ja dijete, on čovjek 30 godina, i čovjek dolazio, Allah mi pješi po kuvajskom suncu 5 km. To je 50 stepeni, da. Uvav. To je premao, Allah znaš 10, pješi. Pješi. On dođe, ba, u gole vodi. Prešao nas u kuću. A ti ne možda mu se neće trebati, onaj, po klimi, onaj, šetate za vezu, zalijepio te. Ja poslije to sada dođe tebi, kaže, gdje si? Kako taj bi stigli zanak koji će došao po onom suncu? Tebe niza teko ba. Tebe nije imati ilijen bio, tebi bilo mrsko ustavno. Ja sam znao od danima, kad ne odijem nekada, sjedim čitav veliki odmor u razredu.
Ne želim da razredi, jer kad zadeš u nas škola u ovom obliku, ima unutra dvorište školsko, svi razredi zadnje u dvorište. I on samo sjedi na kraj dvorište i gleda i... Dođe vam. I to je ono što je natjeralo mene da ja idem dalje i da ustajem. Da učiš. Kad sam kreneš sa nekim, kad te nije stid, ti i tvoj aba, ovako, onako, znači, to je sve kratkonočno. Znači, sam ne znam koji ima, koji je poznan po tome da poznaje pravilo, kad man kreneš sa njim, dogovoriš sa njim termin. Ja sam toga učio kod ljudi koji mi dođe, kaže, imaš 10 minuta. To je to. Nekada gužva da ću da 10 minuta. Nekada 5, 15, ali ono 10 minuta je posebe. Učim, stranicu, dvije, koliko počuš, izlaz napolje, drugi čekaj da radim. Red. Nema. Ja znam, naš brat Hafiz Boroš me pričao da je onaj, nije imao 10 plat pa neki čevo spavno balkonu.